Jeste Bahara ovdje, dobrodošli u još jedan video. Danas ću vam pokazati kako svirati sa čašom. Pa da krenemo. Znači, ovo sviranje se sastoji iz dva dijela. Zaboravio sam da ću vam pokazati kako je svirati sa rukama. Prvo ćemo sa čašom. Prvi dio vam je 1, 2, 1, 2, 3. Prvi dio. Ponovo ćemo. 1, 2, 1, 2, 3. Ponovo ćemo. 1, 2, 1, 2, 3. To je bilo to. Znači, ovo je bio prvi dio. Sad će drugi dio. Znači, idete jedan, znači rukom uhvatite čaš ovako. 2, 3, 4. Tako. Znači, 1, 2, 3, 4. Još ćemo jednom. 1, 2, 3, 4. Shvatili? Valjda. To je bio prvi dio. Znači 4. Onda hvatate rukom ovdje, vidite. 5, 6, 7. Te shvatili? Znači hvatate. 5, 6, 7. Znači to je... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači idete. 5, 6. Alo. 2, 3, 4. Hvatate 5. Ovdje hvatate, vidite, ako rukom. 5, 6, 7. Sad ću vam sve ukupno pokazati. Tako. To je bilo to što se tiče čaše. Sad ću vam pokazati sa rukama. Vidite. Znači idete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je prvi dio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sad idemo drugi dio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Treći dio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pa sad idemo... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pokazat ću vam opet s početka. Samo da bi vidjeli. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači, to se morate po 2 puta ponoviti. Znači, sve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je normalno po 2 dijela. A ja ću vam sad pravo odsvirat kako treba. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
kraćih. I još jednom sa čašom. Što se tiče ovoga videa, ostavite like, share i subscribe i vidimo se ponovo. Ćao!